Postoji mogućnost da se otvore novi frontovi ako Izrael nastavi sa ratnim zločinima i opsadom Gaze, naglasio je iranski ministar spoljnih poslova Hussein Amir Abdullahian tokom posete Bejrutu. On je istakao da su ga zapadni zvaničnici pitali da li je moguće da dođe do otvaranja novih frontova protiv izraelskog režima, ali nije precizirao sa kojim zapadnim zvaničnicima je razgovarao, prenosi CNN. Naravno, sa nastavkom izraelskih ratnih zločina i opsade Gaze i Palestine, vjerovatno je da drugi članovi pokreta otpora donesu svakakve odluke i verovatne su sve mogućnosti, rekao je Amir Abdullahian. Izrael, pokret otpora, odnosi se na militantne grupe koje se protive državi Izrael, uključujući Hamas, Hezbollah i druge grupe u Siriji, Iraku i Jemenu. Amir Abdullahian također se u Bejrutu u Libanu sastao sa generalnim sekretarom Hezbollaha Hasanom Nasrallahom i sa njim razmotrio nedavne događaje i njihov razvoj. On se sastao i sa premijerom prelazne vlade Libana Najibom Mikatijem i predsjednikom parlamenta Libana.